Opština Tutin i Kulturno-edukativni centar Točak organizuju od 18. do 24. oktobra ove godine Međunarodni dječji festival pod nazivom Otvoreno srce. Na festivalu će i nakon dugogodišnje pauze uzeti učešće poznati kompozitori. Poslije gotovo deceniju pauze u Tutinu će se opet organizovati događaj vrijedan pažnje, Međunarodni festival muzike za djecu Otvoreno srce, koji je tada privlačio pažnju u regionu, a ne sumnjamo da će i sada obnoviti stari sjaj. Za tu priliku pozvali smo nekoliko autora iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Bugarske, čije će kompozicije izvoditi deca iz tih država. Ove godine ćemo imati predstavnika iz Tutina, za koga sam ja napravio kompoziciju. I ovaj festival će zapravo biti početak, novi početak festivala Otvoreno srce, jer se nadam da se više neće prekidati tradicija, odnosno se više neće prekidati održavanje ovog festivala, koji je bio u periodu kad se dešavao jedan od najprestižnijih festivala muzike za decu, ne samo u Srbiji, nego i u širem okruženju. Rifat Ramović ističe da će na festivalu biti uglavnom zastupljeni kompozitori koji su već nastupali sa svojim kompozicijama na ranijim festivalima. Oni su se svaki put radovali dolasku u Tutin, jer je festival Otvoreno srce bio ne samo festival takmičenje za decu, nego bio i druženje i upoznavanje ljudi. Posle svakog festivala ljudi su išli prepuni utisaka, bilo je tu ljudi koji su po prvi put u našem gradu, pa su u ovom kraju, pa su dolazili sa određenim predrasudama, ali su odlazili sa izuzetno lijepim utiscima. Mi imamo jednu skromnu ekipu koja će se ovoga puta baviti održavanjem festivala. U svakom slučaju želim da naglasim da imamo podršku Skupštine opštine, odnosno opštinskog rukovodstva. I uz jednu malo otežavajuću okolnost, s obzirom da mi nemamo salu, da se sala renovira, ovoga puta će se festival održati u holu gimnazije, gde ćemo imati podršku i od profesora, naravno i od učenika, učeničkog parlamenta, i oni su meni obećali da će nam pomoći da stvorimo uslove da se ovaj festival održi onako kako bismo mi to želeli, s obzirom da se radi o 10. jubilarnom festivalu Otvoreno srce. Ovo će biti 10. jubilarni festival koji ne sumnjamo da će potvrditi dosadašnji kvalitet, a na njemu će učestvovati djeca iz više zemalja u okruženju, čime će biti upućena najpozitivnija slika iz našeg grada, rekao je Ramović.